U Pirotskom okrugu za Nacionalni savjet Bugarske nacionalne manjine upisano je 7657 birača, a na izbore je izašlo 3614 ili 47,09%. U birački spisak za izbor članova Nacionalnog savjeta Romske nacionalne manjine upisano je 2366 birača, a na izbor je izašlo 983, odnosno 41,55%. U Pirotskom okrugu bila su otvorena 33 biračka mesta. Izlaznost po opštinama je sledeća: za grad Pirot 19%, za opštinu Dimitrovgrad 55%, opština Bela Palanka 78% i opština Babušnica 25%. Sve su ovo, da kažem, rezultati koje je objavila statistika, odnosno statističar koji je bio lociran u gradu Pirotu za teritoriju Pirotskog okruga, s obzirom da su zvanični rezultati zakazani za sutra. Možda tu dođe do promene, ali to su u globalu najprecizniji za sada rezultati. Prema rečima načelnice Pirotskog upravnog okruga Dragane Tončić, izbori na području okruga protekli su bez problema. Za listu kandidata Bugarske nacionalne manjine imali smo da vratimo dostojanstvo narodu Stefan Kostov, izlaznost 542 lica ili 15% na nivou okruga. Lista To smo mi, Prirodni pokret Vladimir Zaharijev, 2846 birača glasalo, 78,75%. Što se tiče romske nacionalne manjine, tu smo imali pet kandidata, Sveevropski romski pokret, ukupno izašlo 668 birača ili 67,96, Romi odlučno za Srbiju, 16 glasača, 1,63, Respekt za Rome Vladan Stanojević, 134 glasača, 13,63, Savez društva Roma Republike Srbije, Složno i zajedno za bolje sutra Roma, 146 glasača ili 14,85, i Ujedinjena partija Roma 6 glasača ili 0,61. Republička izborna komisija saopštiće sutra do 20 sati konačne rezultate izbora za savete nacionalnih manjina u Srbiji.